Dobrodošli. Reagiranja nakon posjete američkog dužnosnika Dereka Chauvina regiji. Europski parlament u martu ili aprilu glasao o viznoj liberalizaciji za Kosovo. Proizvedeno je prvo električno vozilo u Bosni i Hercegovini. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti. Informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ekspert za političku situaciju na Balkanu Daniel Server je, komentirajući jučerašnji susret višeg savjetnika američkog State Departmenta Dereka Chauvina sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, naveo da je dobar razgovor diplomatski izraz za izražavanje neslaganja. Chauvina je po okončanju posjete regiji između ostalog naveo da posjeta Kosovu i Srbiji nije davanje ultimatuma, već snažna podrška dijalogu uz posredovanje Evropske unije. Nisam došao ovdje da postavim bilo kakav ultimatum, već da izrazim punu podršku dijalogu u kojem posreduje Evropska unija i da istražim pristupe i načine na koje možemo nastaviti ovim putem, naveo je Chauvina, dodajući da će se to uraditi u bliskoj saradnji sa kolegama iz Evropske unije. On je još naglasio da blisko sarađuju sa evropskim kolegama na napretku dijaloga Kosovo-Srbija. Pozdravljamo obje strane da interese građana stave na prvo mjesto prilikom donošenja odluka i poboljšaju svakodnevni život građanima. Znam da će te odluke biti teške, ali Sjedinjene Američke Države su tu da ohrabre lidere da preduzmu te kritične korake, dodao je Chauvina. Evropski prijedlog je dobra osnova za razgovor. Želimo da pokrenemo tu raspravu i nadamo se da će to biti urađeno u narednim danima. Američki visoki savjetnik je rekao da Zapadni Balkan ima mnogo potencijala, ali i mnogo problema koji mogu ugroziti taj potencijal, poput nedavne krize na sjeveru Kosova, izrazivši vjerovanje u kompromis Kosova i Srbije. Čak je još dodao da je to moguće i ove godine i da se kompromis može postići u dijalogu uz posredovanje Evropske unije. Po završetku posjete Beču, premijer Albin Kurti ocjenjuje tu posjetu Austriji veoma važnom, da je u intervju za RTK govorio o dijalogu Kosova i Srbije i o mogućnostima susreta sa srbijanskim predsjednikom Vučićem u Briselu. Sastanci sa srbijanskim predsjednikom u Briselu bi trebalo da se organizuju svakog mjeseca, smatra premijer Kurti, podsjećajući da je u augustu prošle godine dogovoreno da će sastanci biti održani svakog mjeseca, što se nije dogodilo u septembru, ali je došao francusko-njemački prijedlog, ali do 21. novembra nije bilo sastanka. Kurti vjeruje da su sastanci morali da se održavaju češće, jer je, kako je naveo, neslaganje veliko, a povjerenje nisko. Dodajući da ne zna kako se to dogodilo, no izrazio je nadu da će tokom ove godine biti veća posvećenost međunarodne zajednice, posebno Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, kako bi se izvršio veći pritisak na Beograd. Austrija je blizak prijatelj i važan partner Kosovu. Bilateralni odnosi dvije zemlje su odlični. Ipak postoji obostrana volja da se oni još više prodube u političkoj, ekonomskoj i kulturnoj sferi, naveo je premijer Kurti, zahvalivši se kancelaru Nehameru na pozivu bliskoj saradnji i otvorenoj podršci Republici Kosovo, posebno u evropskim integracijama i reformama koje provodi vlada Kosova. Dok je, govoreći o austrijskim investicijama na Kosovu i izvozu Kosova u ovu zemlju, naglasio da je on povećan za 33%. Tokom jednodnevnog boravka u Beču, premijer Kurti je održao predavanje organizaciji Diplomatske akademije Beča, Austrijskog instituta za evropsku i bezbjednostnu politiku i ambasade Kosova u Austriji na temu Zapadni Balkan, ključni dio održivog mira u Evropi, gdje je predstavio dostignuća države Kosovo u vezi sa geopolitičkim dešavanjima u Evropi. Govoreći o KFOR-u, premijer je rekao da je važno povećati broj vojnika na Kosovu, ali da NATO odlučuje kada, te je podsjetio da je Kosovo u fazi u koje se uloži u odbranu, te je prošle godine povećan budžet za odbranu za 52%, a ove godine za još dodatnih 20%. Očekuje se da će Europski parlament kraj marta ili tokom aprila glasati o liberalizaciji viznog režima za Kosovo, potvrdio glasnogovornik ovog parlamenta Ojamo Jane. Očekuje se da će Evropski parlament od 29. do 30. marta ili na sjednici od 17. do 20. aprila glasati o liberalizaciji viznog režima za Kosovare, saopštio je glasnogovornik Evropskog parlamenta.
Odbor Evropskog parlamenta za građanske slobode, pravosuđe i unutrašnje poslove jučer je glasao za liberalizaciju viznog režima za Kosovo. Ovo je prvo glasanje u nizu koje se očekuje u narednim sedmicama, koje će dovesti i do konačne odluke o ukidanju viznog režima za građane Kosova. Na kraju moraju glasati i ministri unutrašnjih poslova zemalja članica Evropske unije, kada se završi procedura glasanja i odluka bude objavljena u službenom glasniku. Prema već dogovorenoj odluci, građani Kosova uživaće slobodu kretanja bez viza, paralelno sa operacionalizacijom Evropskog informacionog sistema ETIAS, a to će u svakom slučaju se desiti najkasnije do 1. januara 2024. godine. Kosovo je trenutno jedina država na Zapadnom Balkanu čiji se građani ne mogu slobodno kretati na ovom području. Bivša ministrica vanjskih poslova Meliza Haradinaj-Stubla rekla je da zajednica koju Sjedinjene Američke Države traže od Kosova nije ono što Srbija traži. Haradinaj-Stubla je istakla da dijalog treba tretirati kao prioritet, da se iskoristi američka pozornost, da se sa Srbijom što prije dođe do konačnog rješenja jačanja međunarodnog subjektiviteta, ali da to jačanje ne treba sprovoditi po cijenu defunkcionalizacije Kosova. Sjedinjene Američke Države smatraju dijalog Kosova i Srbije hitnim pitanjem evropske bezbjednosti, a status quo će još više ugroziti krhkost te bezbjednosti, posebno nakon početka rata u Ukrajini, dešavanja na sjeveru Kosova i otvorenu prijetnju ratom Srbije Kosovu. Preporuka je Haradinaj-Stubla navodeći da institucije Kosova, zajedno sa strankama koje su ranije potpisale sporazum o zajednici srpskih opština, treba da razgovaraju o zajedničkom stavu Kosova protiv srpskog zahtjeva za sprovođenje monoetničke asocijacije sa izvršnim ovlašćenjima tipa Republike Srpske u Bosni. Srbi već imaju proširena prava i privilegije prema sadašnjem ustavu i zakonima Kosova, koje ćete rijetko moći da nađete u najnaprednijim ustavima demokratskog svijeta, dok u Srbiji prava Albanaca ne priznaju i ne poštuju se, već se na najflagratniji način krše. Ocjenjuje Haradinaj-Stubla u zaključak da Kosovo ne treba da ostane talas grešaka iz prošlosti i podsjeća da se Srbija čak u Briselskom sporazumu složila da Ustavni sud Kosova ima posljednju riječ o potencijalnoj zajednici. Ova nova 2023. godina počela je i u našoj zemlji sa danim poskupljenjima, pokazuje podaci Agencije za statistiku Kosova. Bivši premijer Abdullah Hoti kritikovao je vladu što nije poduzela mjere da pomogne građanima. Rast cijena sa kojim se građani suočavaju već skoro godinu dana nastavljen je u novoj godini. Prema Agenciji za statistiku poskupili su meso, mesne prerađevine, mlijeko i mliječni proizvodi, voće i povrće te sredstva za higijenu. Inspektorat Ministarstva trgovine i industrije Kosova zaprimio je u prvih 11 dana nove godine 55 pritužbi na cijene i malverzacije u vezi prikazivanja porijekla robe. Iz inspektorata poručuju da će kontrolisati sve privredne subjekte i da će u slučaju nepoštovanja zakona oni biti kažnjeni, te su istakli da tržišna inspekcija ima pravo da izrekne novčanu kaznu do 1000 evra, a da kaznu do 10.000 evra izriče sud. Bivši premijer Kosova Abdullah Hoti kritikovao je vladu što nije preduzela mjere da pomogne građanima da se suoče sa povećanjem cijena. Prema Hotiju vlada se pobrinula samo za dio biznisa. Skupština je usvojila diskriminatorni zakon za javne radove kojim privrednici mogu povećati cijenu ugovora sa državom i do 20% zbog povećanja cijena materijala, napisao je Hoti na Facebooku. Prosječna plata zaposlenih prema Agenciji za statistiku na Kosovu je oko 480 evra. Centralna banka Kosova za ovu godinu predviđa smanjenje inflacije. Kako je ranije izjavio guverner Fehmi Mehmeti, u drugoj polovini godine očekuje se smanjenje inflatornog pritiska na do 6%. Human Rights Watch u godišnjem izvještaju za 2022. godinu u vezi sa dešavanjima na sjeveru Kosova i izvještavanjem novinara u tom dijelu ističe da je bilo slabe reakcije policije za njihovu zaštitu. Mjesto u ovom izvještaju zauzela je sloboda medija na Kosovu, gdje se navodi da je udruženje novinara Kosova u periodu januar-avgust registrovalo 22 slučajeva napada, prijetnji i zastrašivanja novinara i medija. Nakon ove objave Human Rights Watch reagovalo je udruženje novinara, ocijenivši da je ova organizacija ukazala na tešku novinarsku klimu na Kosovu. U izvještaju se pominje i proces koji se odvija u Hagu, uključujući izricanje presude Saliju Mustafije. Grupa inženjera iz Travničke tvornice mašina GS nakon 2 godine projektovanja i dizajniranja predstavila je prvo bosansko-hercegovačko električno vozilo. BH inženjeri su osmislili i finalizirali prvo bosansko-hercegovačko električno vozilo. Radi se o lakom dostavnom vozilu čija je autonomija 100 km. Sve je proizvedeno u Bosni, kaže Denis Bešić, inženjer u tvornici mašina Travnik.
Radi se o lakom dostavnom vozilu čija je autonomija 100 km. Sve je proizvedeno ovdje u Bosni i Hercegovini, dakle ovo je prvi BiH proizvod 100% ovog karaktera. Na vozilu su radili razvojni inženjeri, mašinski inženjeri, elektroinženjeri i industrijski dizajneri. Namijenjen je da dostavlja se teret zadnji metar, ne zadnju milju kao ostala vozila, nego zadnji metar. Doslovci je da možete svoj teret dovući do kućnih vrata, odnosno do vrata trgovina, da možete teret da preuzmete. Nosivost tog vozila je 300 kg, dakle može da ponese 300 kg tereta na europaleti ili nekog drugog tereta u vidu kartonskih kutija ili nešto tako. Na vozilu su radili razvojni inženjeri, mašinski inženjeri, elektroinženjeri i imali smo dizajnere, industrijske dizajnere. Da, vozilo je namijenjeno inicijalno da može ići i u biciklističke staze kao i drumski saobraćaj. Međutim, taj dio je vezan konkretno za svaku državu u kojoj se vozilo nalazi. Dakle, njegova prvobitna namjena je za drumski saobraćaj. Nalazi se u L6E grupi vozila koji zahtijevaju registraciju vozila. Homologaciju ćemo raditi uz pomoć kompanije iz Španije i Diada. Dakle, oni nas prate u cijelom ovom procesu. Dali su nam striktno zahtjeve koje moramo da ispunimo da bi mogli da uđemo u drumski saobraćaj. Do sredine ove godine vozilo EVO bi trebalo proći sva potrebna testiranja, a do kraja godine dobiti i dozvolu za serijsku proizvodnju, za koju je već pripremljena nova proizvodnja hala od 3200 metara kvadratnih u krugu Travničke tvornice mašina GS-a. Govoreći o svjetskom socijalnom izvještaju, John Wilmot, šef odjeljenja za stanovništvo Ujedinjenih naroda, rekao je da u vrijeme pada povjerenja u vlade i jedne u druge politike koje promoviraju održivost i jednakost u svijetu, koje stari mogu potaknuti solidarnost među generacijama i zajednicama. Ovo izvještaj Ujedinjenih nacija o socijalnom stanju u svijetu podstiče zemlje da preduzmu korake kako bi iskoristile socioekonomske prednosti svijeta koji stari, dok se suočavaju s izazovima. Prema izvještaju, starenje stanovništva je odlučujući globalni trend našeg vremena. U globalu, beba rođena 2021. godine mogla bi očekivati da će u prosjeku živjeti 71 godinu, skoro 25 godina više od novorođenčeta iz 1950. godine. U vrijeme pada povjerenja u vlade i jedne u druge politike koje promoviraju održivost i jednakost u svijetu koji stari mogu uticati na povećanje solidarnosti među generacijama i zajednicama, rekao je John Wilmot, direktor odjeljenja za stanovništvo, odjel za ekonomske i socijalne poslove UN-a. Poboljšanje zdravlja i preživljavanje i smanjenje plodnosti doveli su do ove značajne promjene u svim zemljama i područjima. To donosi izazove i mogućnosti dok zemlje nastoje postići ciljeve održivog razvoja. Shantanu Mukherjee, direktorica UNDESINOG odjeljenja za ekonomske analize i politike, pred novinarima je naglasila da zemlje moraju biti proaktivne kako bi shvatile potencijalnu demografsku dividendu mlađe populacije. Ako to učine, onda može doći do trajnog povratka u ekonomiju i još jednog koraka u pripremi za neizbježno starenje, kazala je Mukherjee. Tokom vikenda nas očekuje suho vrijeme, s malo kiše u subotu, mjestimično sunčano u nedjelju. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, temperature će se kretati od minimalnih 3 do maksimalnih 8 stepeni Celzijusa. Poštovani gledatelji, iz opštine Priština je stigla obavijest da je nakon markiranja ulica od danas 13. januara 2023. godine trg George Bush otvoren za linije gradskog saobraćaja Priština, taksi vozila i vozila hitne pomoći, policiju i vatrogasce, koja će u ovom trgu imati pristup ograničenom brzinom saobraćaja od 20 km na sat. Bilo su ovo vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan vikend!